Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski planira da posjeti Krim nakon njegovog oslobađanja od Rusije. Rekao je da želi da vidi more, izazivajući reakcije rusofilske administracije na ukrajinskom poluostrvu. Otići ću na Krim, želim da vidim more, rekao je Zelenski za češku televiziju, odgovarajući na pitanje šta će uraditi kad pobede Rusiju. Na pitanje kada će se to dogoditi, Zelenski je rekao da neće na zimu. Šta se zimi može na moru? Otići ću tamo kad bude toplije, rekao je Zelenski. On je dodao da će Ukrajina doći do pobede. Ja se nadam da će se to uskoro dogoditi, poručio je Zelenski. Oleg Kirickov je obećao Zelenskom da će ga ćelija blizu mora čekati kada stigne na Krim. Zatvorski centri koje imamo nisu udaljeni više od 100 km od mora. Osim toga, postoji dobar kazneno-popravni centar u Kerču, koji nije daleko ni od Crnog ni od Azovskog mora. Tamo će ga čekati ćelija, prokomentarisao je Kirickov. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.